Preduzeće Knežević Entering vam predstavlja Parket centar u Trnu. Iskustvo i ljubav prema prirodnim materijalima pretočeni u izuzetan izbor parketa. Profesionalna ugradnja, garancija i povoljni uslovi finansiranja. Ako želite da vaš dom odiše toplinom, posjetite Parket centar u ulici Cara Dušana bez broja u Trnu. 051 509 840. Prirodno je najbolje. Parket centar. Preduzeće Knežević Entering vam predstavlja Parket centar u Trnu. Iskustvo i ljubav prema prirodnim materijalima pretočeni u izuzetan izbor parketa. Profesionalna ugradnja, garancija i povoljni uslovi finansiranja. Ako želite da vaš dom odiše toplinom, posjetite Parket centar u ulici Cara Dušana bez broja u Trnu. 051 509 840. Prirodno je najbolje. Parket centar.